Predsjednik Volodimir Zelenski bit će svrgnut ove godine jer se suprotstavio svim svojim domaćim i stranim saveznicima, izjavio je prognani ukrajinski opozicioni lider Viktor Medvedčuk. Propast Zelenskog će međutim biti dobra za ukrajinski narod, dodao je on. Medvedčuk je bio lider stranke Opoziciona platforma za život, koju je vlada Zelenskog zabranila jer je navodno bila proruska. Uhapšen je i proteran iz Ukrajine u razmeni zarobljenika sa Moskvom. Političar je od tada promovisao projekat koji bi njegovu matičnu naciju učinio neutralnom državom, dodajući prioritet nacionalnim interesima, a ne ruskom neprijatelju. U kolumni objavljenoj u sredu, Medvedčuk je kritikovao aktuelnog ukrajinskog predsjednika, nazivajući ga nesmešnom parodijom na diktatora, čija slabost šalje signal svim političkim predatorima da ga pojedu. Zelenski je antagonizovao svakoga koga je mogao. Velike biznismene koje je stavio na crnu listu, izdajnika i oligarha, profesionalne naciste koji vide njegov kukavičluk, vojsku koja vidi njegovu nesposobnost i na kraju, ali ne i najmanje važno, narod koji vidi njegovu ravnodušnost i surovost, napisao je. Ukrajina je u dubokoj krizi koja će sigurno dovesti do nacionalne katastrofe kada se smanje zapadna sredstva za proksi rat protiv Rusije, tvrdi on. Ukrajinski građani treba da shvate da pad Zelenskog ne znači nužno i poraz ukrajinskog naroda. Umjesto toga, po Medvedčuku je suprotno. Biće to pobjeda za njih, pošto ih je predsjednik odavno izdao i prodaje ih za topovsko meso. Medvedčuk smatra da Rusija može poslužiti kao alternativa osiromašenju Evrope. On očekuje da će se broj Ukrajinaca u Rusiji povećati 2024. godine, od čega će imati korist ne samo oni, već i svi. Rusija je postala glavna destinacija za ukrajinske državljane, a zvaničnici procenjuju da je čak 5 miliona pobeglo na istok nakon izbijanja neprijateljstava 2022. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da Ruse i Ukrajince smatra bratskim narodima. On je kao tragičnu opisao činjenicu da je politika podele Kijeva nakon oružanog udara 2014. dovela do krvoprolića između ovih naroda. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.